Dugo se čekalo, bilo je nestrpljenja, ali evo konačno smo došli do ovoga da smo na današnjoj sjednici vlade usvojili koncesijalni akt i ugovor o koncesiji. Dakle, u skladu sa zakonom o koncesijama, Ministarstvo saobraćaja i pomorstva je pripremilo koncesijalni akt za davanje koncesije za korišćenje aerodroma Tivat i Podgorica konkurentski izabranom najboljem ponuđaču koji će osnovati i registrovati pravno lice sa sjedištem u Crnoj Gori za obavljanje koncesijalne djelatnosti. Namjera je da se kroz davanje koncesije obezbijedi neophodna valorizacija aerodroma na dugoročno održiv način koji će biti u interesu države i njenog daljeg ekonomskog razvoja. Kako bi se uz korišćenje najboljih međunarodnih praksi uradila procjena, strukturirala koncesije i objavio tender, ministarstvo je angažovalo Međunarodnu finansijsku korporaciju IFC. Dakle, ova korporacija će biti sa nama i tokom cijelog postupka od predkvalifikacije tenderskog postupka do ugovaranja. Predmet koncesije je izgradnja, rekonstrukcija, modernizacija, održavanje i korišćenje aerodroma. Dakle, ja sam pripremio dosta obiman materijal i ne znam šta je sfera vašeg interesovanja i načelno ću samo pojedine teme, pa onda ćete vi iz vaših pitanja eventualno pokušat ću da odgovorim na nešto što nisam ja pripremio da vam odgovorim. Dakle, vlasnička struktura zemljišta koje se daje u koncesiju, aerodrom Podgorica, površina je 2.515.798 metara kvadratnih, vlasništvo je države 1/1, dakle nema vlasničkih tereta. Za aerodrom u Tivtu imamo u tri faze davanja prostora u koncesiju, odnosno prva faza je davanje u koncesiju 846.596 metara kvadratnih, to je površina koja je trenutno obuhvata aerodrom u Tivtu i tu nemamo nijednu spornu situaciju. Osim, imamo četiri zahtjeva za obeštećenje, odnosno restituciju, ali će se taj postupak riješiti ili obeštećenjem prethodnim vlasnicima ili odbijanjem njihovog zahtjeva, ali ne i povraćaj zemljišta, jer je zemljište privedeno nameni, tako da po zakonu se ne može izvršiti povraćaj tog zemljišta. Druga faza obuhvata prostor od 560.125 metara kvadratni i treća faza obuhvata 173.892 metra kvadratna. Ovaj postupak prenosa tog zemljišta će se realizovati u narednom periodu. Dakle, prva faza do stupanja na snagu ugovora o koncesiji, druga faza, ovo što smo rekli, ovih 500 i nešto hiljada metara kvadratnih u roku od 24 mjeseca od stupanja na snagu ugovora o koncesiji i treća faza u roku od 48 mjeseci od stupanja na snagu ugovora o koncesiji. Dakle, taj prenos zemljišta će ići u skladu sa planom investicija. Kada se odabere koncesionar, on će dostaviti plan investiranja i onda ćemo u skladu sa tim planom rešavati imovinsko-pravne odnose u dijelu koji do sad nijesu riješeni. Dakle, koncedent će se obavezati da će steći vlasništvo svim lokacijama predviđenim za drugu i treću fazu realizacije putem eksproprijacije, akvizicije ili drugim mehanizmima raspoloživim u skladu sa crnogorskim pravom. Bez opterećenja koja mogu uticati na predmet koncesije da će obezbijediti pravo korišćenja relevantnih lokacija na osnovu ugovora o koncesiji koncesionaru u skladu sa crnogorskim pravom. Ukoliko se pojavi potreba da treća lica zbog javnog interesa budu lišena prava svojine, koncedent će obezbijediti obeštećenje na neki zakonom propisan način. Tenderski postupak obuhvata dvije faze. Prva faza je faza predkvalifikacije. Ta faza će trajati, rok za predkvalifikaciju će biti 45 dana. Dakle, mi ćemo na sljedećoj sjednici vlade formirati tendersku komisiju i ona će raspisati predkvalifikaciju. To će, dakle, traje, bit će avgust, polovina septembra. Nakon odabira kvalifikovanih ponuđača, odnosno oni koji ispune predkvalifikacijne uslove, ići ćemo u postupak raspisivanja tendera, odnosno poziv odabranih firmi, odnosno konzorcijum ili pojedinačno firmi koje su odabrane u ovoj fazi predkvalifikacije, bit će pozvane da dostave ponudu.
faza obrade, taj postupak će trajati 60 dana, nakon toga će tenderska komisija razmatrati dostavljene ponude i u suštini planiramo da februar, mart bude završen cijeli postupak, potpisan ugovori i da će se već u martu mjesecu izvršiti prenos imovine. Dakle, postoje kvalifikacioni kriterijumi, neću da vas ovim možda dodatno opterećujem. Postoje tehnički kriterijumi, finansijski kriterijumi i strogi su kriterijumi, tako da zaista nismo, definišujući ove kriterijume, digli smo na nivo da se ne može prijaviti neko ko nema kompetencije u ovoj oblasti. Dakle, imamo zahtjev da taj budući koncesionar, odnosno konzorcijum ili firma koja bude se prijavila za dodjelu koncesije, da ima iskustvo u upravljanju sa najmanje dva aerodroma, jedan koji je vršio transfer putnika od 5 miliona godišnje u zadnje 3 godine i na drugom aerodromu koji je, da je operater i da je na tom aerodromu vršio transfer od 2 miliona putnika godišnje, ili da je upravljao samo jednim aerodromom na kojem je vršio transfer putnika od broja od 10 miliona godišnje. Dakle, to su kriterijumi koje mora da ispuni taj budući koncesionar ili firma, konzorcijum koja bude aplicirala za dodjelu koncesije. Pored toga, potrebno je da ima finansijsku sposobnost kroz iskazane iznose imovine, kroz realizovane investicije, posebno realizovane investicije u ovoj oblasti. Dalje mora da ispuni i još jedan značajan kriterijum, da je taj budući član konzorcijuma ili firma ima najmanje 10% operater aerodroma, bude sa svojom strukturom u kapitalu konzorcijuma, bude sa najmanje 10%. Dakle, normalno da taj bude sa licencama i svim upravljajući na dosadašnjim aerodromima kojim je upravljao. Kriterijum za izbor najbolje ponude. Dakle, imamo tri kriterijuma za izbor najbolje ponude. To su tehnički kriterijumi, finansijski i ponuda za poboljšanje aviodostupnosti. Dakle, nakon odabira kvalifikovanih ponuđača raspisat ćemo tender. U tenderu će biti dati kriterijumi za odabir. Svaki od ovih pomenutih kriterijuma će imati određeni broj bodova i sabiranje tih bodova i svih elemenata iz ovog dijela doći ćemo do odabira najboljeg ponuđača. Dakle, taj ko zadovolji sve kriterijume, tehničke, finansijske i da najbolju ponudu za poboljšanje aviodostupnosti, bit će proglašen za pobjednika tendera. Obim i dinamika investicija. Dakle, očekivani obim investicija je najmanje 80 miliona eura tokom prve investicione faze, to jest u prve tri godine, a najmanje 200 miliona eura tokom ukupnog trajanja koncesije. Dinamika investicija, dakle, prva faza realizacije prve tri godine, trajanje ugovora o koncesiji, druga faza je četvrta i peta godina i treća faza je do kraja trajanja ugovora o koncesiji. Minimalni obim investicije, dakle, imamo evo da vas i u ovom dijelu možda ne zamaram, da vam se ne opterećujem podacima, da šta treba to, u šta da se investira na aerodromu u Podgorici, u šta treba da se investira na aerodromu u Tivtu. Dakle, to su, ne znam, imali potrebe možda da terminalna zgrada, onda proširenje, recimo u Podgorici za 12.500 metara kvadratne je potrebno da se proširi terminalna zgrada, da se obezbijedi pristanište platforme za ukupno 8 pozicija, izgradnja remena, poletno-sletne staze, proširenje postojećeg parking prostora, za Tivatski aerodrom izgradnja vodnog terminala, za javni prevoz putnika morskim putem, izgradnja marine za taj vodni terminal, reparacija postojeće poletno-sletne staze, produženje postojeće poletno-sletne staze, izmještanje postojećeg puta za ostrvo Cvijeća i njegova izgradnja na novoj planu predviđenoj lokaciji u zahvatu DSL-a. Dakle, imamo i ovaj plan minimalni obim investicija u drugoj fazi. To da vas, evo, ako bude nekoga dodatno interesovalo, mogu dati dokumenat kojim će se jasno vidjeti šta je to plan i za treću fazu.
Dakle, u kontekstu obima pružanja koncesione usluge, važno je istaći da Crna Gora mora dodatno unaprijediti svoju dostupnost uvođenjem većeg broja direktnih i čarter linija sa poželjnih tržišta koje pokrivaju Crnu Goru, pogotovo u periodu van glavne turističke sezone, ali i kroz konkurentne cijene aviokarata, posebno cijene aerodromskih usluga, što će se očekivati od koncesionara. Ovdje smo predvidjeli u koncesionom aktu i kakav odnos treba da bude prema vojsci i Crne Gore i NATO za korištenje, pošto smo mi već postali članica NATO, imamo određene ugovore i preuzete obaveze prema ovoj alijansi. Imamo na kraju ono što je možda i najbitniji, taj finansijski efekat. Dakle, obaveza tog ponuđača konzorcijuma je da avansno uplati najmanje 100 miliona eura i da uplati da tokom korištenja aerodroma, odnosno perioda koncesije u 30 godina, uplaćuje u budžet države najmanje 10% od ukupnog prihoda budžeta aerodroma. Verovatno će biti pitanje važno za način određivanja tarifa za pružanje usluga, jer se iskazala bojazan da će davanjem u koncesiju nekom tom koncesionaru, da će oni to te cijene možda enormno povećati, da će ove aerodrome učiniti nekonkurentnim. Dakle, neće se to desiti sigurno, jer ugovor o koncesiji će sadržati odredbu o metodologiji utvrđivanja aeronautičkih naknada kako bi se ista prilagodila važećim zakonima Crne Gore i relevantnim EU direktivama. Ministarstvo zadržava pravo da u bilo kom trenutku odobri ili ne odobri promjenu naknade. Dakle, bit će pod strogom kontrolom ministarstva formiranje cijena i naravno neće taj budući operater biti nekonkurentan u odnosu na ostale aerodromi, da mu to bude razlog da eventualno odvrati korištenje naših aerodroma. Šta je još važno, stanje objekata primopredaje, ovdje je opisano u koncesionom aktu kako se vrši primopredaje, na kraju, nakon isteka koncesije i ovo što je, ja mislim, najvažnije, da sva nepokretna i pokretna imovina neophodna za održavanje aerodroma u funkciji će biti prenijeta na vladu Crne Gore nakon isteka koncesije, uključujući i prenos zaposlenih radnika na kraju istekom ovog perioda. Još jedno, po meni isto jako važno pitanje, jeste da smo sa radnicima potpisali kolektivni ugovor i da su ta njihova prava definisana kolektivnom ugovoru, mislim, najbolje zaštićena prava radnika, možda ne da ne govorim u Crnoj Gori, nego možda i u regionu. Tako da nema bojazni da će radnici ostati bez posla, da će moći taj budući koncesionar da ih jednostavno proglasi tehnološkim viškom. To je, imamo i tamo vrijeme za koje su zaštićeni, da ne može se vršiti racionalizacije i reorganizacije, smanjenje broja radnika na period od 5 godina. Dakle, pored tog perioda imamo i jako dobre definisane uslove za eventualnu otpremninu, iznose otpremnina i sve to što su prava radnika. Dakle, vidite sami da nakon ove priče cijele radnici ne reaguju, dakle, smatraju da smo jako dobro zaštitili njihov interes kroz potpisani kolektivni ugovor. Stav ministara iz redova SD-a o ovom dokumentu. I drugo pitanje, da li ste već počeli razgovore sa potencijalnim investitorima, prvenstveno mislim na investitore iz Turske? Stav SDA je poznati u javnosti i on se nije promijenio i danas na vladi. Dakle, njihov stav je da ne treba ići u ovaj proces davanja aerodroma na koncesiju, eventualno neka šira obrazloženja ili možda će oni imati potrebu da saopšte. Vezano za razgovore sa budućim potencijalnim investitorom, odnosno koncesionarima. Ja sam obavio razgovor, ja mislim, sa jednom možda 15 ili 20 firmi koje pokazuju interesovanje. Dakle, imali smo prošle godine u Hamburg konferenciju avio kompanija, gde smo mi organizovali sastanak sa njima i sve smo informisali o našem planu za davanje koncesije za aerodrome. Tu su kompanije od Indije, Južne Koreje, Turske najmanje 4 ili 5 firmi, Francuske najmanje 4 firme, dalje iz Ujedinjenih Arapskih Emirata ima firma koja je zainteresovana, iz Nemačke su zainteresovane određene firme, iz Italije,
aerodrom Belfast i ne znam, dakle oko 20-ak renomiranih firmi iz ove oblasti je zainteresovano za koncesiju. Zaista to ćemo vidjeti na osnovu evo predkvalifikacije da vidimo ko će podnijeti prijave i ko će biti predkvalifikovan, odnosno ko će ispuniti uslove, odnosno kriterijume koje smo postavili u koncesionom aktu. Izvolite. U tri faze. Rekao sam za prvu fazu da je nema spora, to je postojeći aerodrom, osim četiri te restitucije i rekao sam na koji način će se one rešavati. Ostali dio će se rešavati u prvi dio u naredne dvije godine i treći dio u narednu preostalih dvije godine. Tako da će, ali sve, naravno, ne možemo sad da idemo u tu fazu eventualne eksproprijacije dok ne dobijemo plan razvoja aerodroma od strane budućeg koncesionara, jer zaista ne možemo pretpostaviti u kojem dijelu koji je to plan, ali naravno onaj ko bude ponudio najbolji razvoj, najbolje uslove, taj će biti odobran i kad utvrdimo šta su to potrebe, koja je to površina koja je potrebna za realizaciju tog investicionog plana, tada ćemo pristupiti izradi elaborata eksproprijacije ako bude privatna imovina i u skladu sa zakonom rešavati ta pitanja. A koje imovine? Tržišna vrijednost aerodroma je utvrđena, ekonomski fakultet je angažovan od strane aerodroma i izvršio analizu i došao do podatka da je ukupna tržišna cijena resursa aerodroma 140 miliona eura. Ima li još pitanja, kolege? Izvolite. Da, vezano za imovinu, imovina, mi smo riješili ovaj, rekli smo prvi dio, to je dio zemljišta, odnosno površine koju je koristila opština Tivat, to je vlasništvo države i samo izvršen prenos i upis u posjedovni list na državu. Dakle, nesporno je ovaj dio koji je u prvoj fazi, osim ta četiri slučaja za restituciju. Ostalo će se rešavati u zakonskom postupku i u skladu sa potrebom, kako sam rekao i prije. Na sjednici vlade je bio ministar Šehović, on je bio protiv, ministar Hrapović nije bio na sjednici, ja mislim da je imao zakon, u Skupštini je bio ranije zakon svoj. Tako da oni će to verovatno saopštiti javno.